Yes, hvala Bogu, no, aldığı paraları yine kamp paketi vermez. Bunlar misyoner olabilirler. Bir de şöyle yapıyorlardı. Yarın gidiyor. Danas ni na jednom skijalištu u Crnoj Gori nema 3 centa snijega. Na Bogićevicu je danas metar snijega. Jednostavno jedna lijepa država koja je ima svoje zakone, svoje... Uređen sistem. Ne ušlo oko 20.000 ljudi. Hükümet söz verdi, siz projeyi hazırlayın diyor belediye olarak. Bize verin diyor, biz hükümet onu... Za nas veoma bitne. One su bukvalno izvor našeg života, na njima se nalaze naši najbitniji izvori vode. Stvari, opština Plav je otprilike ima negdje oko 9.000 stanovnika. Nažalost, opština Plav je statistički najnerazvijenija opština. Milijarde dolara troše na luksuz, zlato, fudbalere, a braća Palestinci nemaju hljeba da jedu. Najprije bih da pozdravim vas i vaše gledaoce. Mi se nalazimo u opštini Plav koja se nalazi u Crnoj Gori, tačnije u njenom jugoistočnom dijelu, mada faktički je tretiraju kao sjeverni dio Crne Gore. Opština Plav se nalazi na otprilike 905 metara nadmorske visine i u podnožju mladih vjenačnih planina Prokletija koje se smatraju Alpima ovog područja. Prokletije su za nas veoma bitne jer one su bukvalno izvor našeg života, na njima se nalaze naši najbitniji izvori vode i naša jezera, prelijepa jezera koja ste vi sigurno snimili i vidjeli. Što se tiče drugih stvari, opština Plav je otprilike ima negdje oko 9.000 stanovnika. Nažalost, opština Plav je statistički najnerazvijenija opština u Crnoj Gori. Imamo veliki procenat nezaposlenosti, veliki broj primaoca socijalnih davanja. Nažalost, opština i država su nam najveći poslodavac. Uzrok svemu tome možemo tražiti u više faktora, ali glavni faktor ovakve situacije u opštini Plav je dešavanja koja su se desila ranih 90. godina vezano za ratna dešavanja u susjednim državama. Tako da je opština Plav 90. godina bila sjedište najvećeg broja izbjeglica u ovom regionu po glavi stanovnika. U opštini Plav je u pojedinim momentima bilo više izbjeglica iz ratnih područja nego i samih stanovnika opštine Plav, a nažalost sva ta dešavanja, kažem, učinila su to da mi budemo najnerazvijenija država. Međutim, u posljednje vrijeme pokrenuli smo nekoliko veoma važnih projekata, sad za sad infrastrukturalnih kojima ćemo uljepšati grad, a nadam se u veoma bliskoj budućnosti da ćemo i dovesti veoma bitne investitore i uraditi neke veoma važne razvojne projekte. Vidite i sami, uvjerili ste se da je opština Plav puna potencijala za razvoj turizma. Imamo velike potencijale za proizvodnju zdrave hrane, obzirom da se u radijusu od 50 km ne nalazi nijedna fabrika. Vazduh je možda najčistiji u Evropi. Imamo najčistije vode, najčistije pašnjake. Iz svega toga nadamo se da ćemo u jednom veoma brzom roku pokrenuti neku proizvodnju zdrave hrane. To bih ja iskoristio i priliku da vaši gledaoci dođu kod nas, uvjere se u našu priču, obiđu Plav, uvjere se u naše prirodne ljepote i ekonomske potencijale. Nadam se da će možda iz ove reportaže doći do nekog susreta sa veoma bitnim investitorima, a
investitori su sad nama veoma potrebni jer bi tako doveli do stvaranja novih radnih mjesta, novog ekonomskog zamaha koji Plav očekuje u narednom periodu i tako bi svi bili u krajnjem zadovoljni.